Dobroveče, uvaženi gledaoci. Pratite Centralni dnevnik. Ovo su danas najvažnije vesti. 19. januara vanredna sjednica parlamenta na kojoj će poslanici glasati o zakonima koje je predsjednik Jakov Milatović vratio Skupštini na ponovno odlučivanje. Moram konstatovati da za razliku od predsjednika Crne Gore izabrani narodni predstavnici nisu uočili nikakav nedostatak vezan za te zakone. Pljevljak Duško Šarić, koji se tereti da je dio kriminalne grupe njegovog brata Darka, predao se jutro srpskoj policiji. Postupak je uobičajen, što znači da slijedi izvođenje pred sudiju, pa žalba na rešenje o pritvoru koju je sudija danas primio. SDT je podiglo optužnicu protiv policajca Jugoslava Rajčevića, kog sumnjiče za stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebu službenog položaja, tako što je po zadatku odavao lične podatke građana. Odnosno službenim radnjama koje je policija preduzimala u odnosu na pripadnike njihove, ali i u odnosu na pripadnike suprotstavljene kriminalne organizacije, bez pravnog osnova i službene potrebe. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Milutin Đukanović kaže da su godinu završili sa najboljim poslovnim rezultatom ikada, ali i da je dosta investitora zainteresovano za Željezaru. Kad se jave na javni poziv, svak će da izloži svoj plan i tu dinamiku. Prema posljednjim podacima, najmanje 84 ljudi poginulo u eksplozijama blizu grobnice generala Kasema Soleimanija na jugu Irana, gotovo 300 povrijeđenih. Tamošnje vlasti optužuju SAD i Izrael. Imajte na umu da ćete za ovaj užasan zločin platiti cijenu. Sjutra prije podne više sunca, a popodne na oblačenje, tokom noći kiša. Devetnaestog januara poslanici će ponovo raspravljati o tri zakona. O privrednim društvima, o finansiranju lokalne samouprave i o elektronskim komunikacijama. To su zakoni koje je predsjednik Jakov Milatović vratio parlamentu na ponovno odlučivanje, ocjenjujući da nisu u skladu sa Ustavom i evropskom praksom. Još sinoć su na to reagovali iz njegovog pokreta Evropa Sad, navodeći da on sabotira parlamentarnu većinu. Poslanici su pak obnovili dva zakona koje su oni predložili, dok je za treći to danas učinila vlada. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić konstatuje da poslanici nisu uočili nedostatke u tekstu zakona za razliku od predsjednika. Poslanici će se 19. januara ponovo izjasniti o zakonima o privrednim društvima, finansiranju lokalne samouprave i elektronskim komunikacijama, koje je sinoć Skupštini vratio predsjednik države Jakov Milatović. To je najavio prvi čovjek parlamenta Andrija Mandić nakon što je parlamentarna većina obnovila dva zakona koja su predložena od strane grupe poslanika, dok je vlada na današnjoj sjednici također obnovila zahtjev za zakon čiji je ona bila predlagač. Nakon što su ova tri zakona prošla tri čitanja, prošla kroz nadležne odbore Skupštine, moram konstatovati da za razliku od predsjednika Crne Gore, izabrani narodni predstavnici nisu uočili nikakav nedostatak vezan za te zakone. Dakle, poslanici će imati priliku da ponovo glasaju o vraćenim zakonima i tim činom će se jasno odrediti u odnosu na odluku koju je donio predsjednik Crne Gore. Za razvoj demokratije u Crnoj Gori je, poručuje Mandić Milatoviću, veoma korisno da svaka institucija odgovorno radi svoj posao. U konačnom, Crna Gora ima Ustavni sud koji radi u punom sastavu, a on je jedino nadležan da ocijeni da li je neki zakon u saglasnosti sa Ustavom ili ne. Podsjetimo, Milatović je Skupštini vratio zakon o privrednim društvima jer smatra da u njegovom donošenju nije utvrđen javni interes u pogledu mogućnosti da pojedine odredbe imaju povratno dejstvo. Milatović tvrdi da zakon o finansiranju lokalne samouprave sadrži nedostatke i da bi se njime u neravnopravan položaj dovela opštine na jugu i u centralnom regionu. Nije potpisao ni zakon o elektronskim komunikacijama jer spori što bi ključnu nadzornu ulogu nad Agencijom za elektronske komunikacije prema novom zakonskom rješenju vršila vlada, a ne Skupština kao do sada. Nakon Milatovićeve odluke oglasio se pokret Evropa Sad, tvrde da zakoni nijesu problematični sa stanovišta ustavnosti i poručuju da njegov potez ostavlja prostor za sumnju na sabotiranje parlamentarne većine. Zakonom o privrednim društvima stalo bi se na kraj, kako kažu, politički obojenim odborima. Posljedica nepotpisivanja ovog zakona je čuvanje starog borda direktora Elektroprivrede Crne Gore,
instaliranog od strane 43. vlade, čime se stvara mogućnost da članovi koje je imenovala Abazovićeva vlada na namještenom konkursu izaberu novog izvršnog direktora u punom mandatu i po mjeri bivšeg premijera. Izmjene zakona o privrednim društvima su, međutim, prema riječima predsjednika odbora direktora Elektroprivrede Milutina Đukanovića, dobre, jer trenutno rješenje državi koja je vlasnik 99% kapitala ne omogućava da zakaže skupštinu akcionara u kratkom roku, a odbor direktora može smijeniti tek nakon pola godine. Mislim da nije dobro što je vraćen zakon, da ne vidimo ništa sporno, to jednostavno omogućava efikasnije poslovanje. Jednostavno mora da postoji kohezija između Elektroprivrede, Crne Gore i vlade. Ako nemamo tu koheziju, o čemu mi onda razgovaramo, svi ćemo biti u problemima. Nepotpisivanje zakona o finansiranju lokalne samouprave kritikovao je i potpredsjednik vlade za ekonomsku politiku i ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj. On navodi da je Milatović time direktno zakinuo opštine za stotine hiljada eura poreza na promet nepokretnosti, budući da svi oni koji do ponovnog usvajanja i stupanja na snagu ovog zakona budu prometovali nepokretnosti, neće morati da plate porez lokalnim samoupravama. Rukovodstvo opština, međutim, tvrdi drugačije. Iz Budve, Tivtali i Danilovgrada kažu da je Milatović pokazao odgovornost ka lokalnim samoupravama na jugu i u centralnim predjelima, a koje bi izmjenama ovog zakona izgubile više stotina, pa i preko milion eura. Vlada je na današnjoj telefonskoj sjednici donijela odluku o prestanku mandata direktora Uprave za katastar i državnu imovinu Koče Đurišića, kao i prijedlog za prestanak mandata direktora Uprave prihode i carina Vladimira Bulajića. Usvojena informacija o ukidanju Uprave za katastar i državnu imovinu, odnosno uspostavljanju i početku rada Uprave za nekretnine i Uprave za državnu imovinu. Donijeta je odluka i o prijedlogu za prestanak mandata generalnog direktora Direktorata za državni budžet u Ministarstvu financija Bojana Paunovića. Pljevljak Duško Šarić predao se jutro srpskoj policiji. On je potom sproveden u posebnu pritvorsku jedinicu. Njegov advokat je kazao da se dobrovoljno stavio na raspolaganje istražnim organima, te da će nakon odluke sudije za istragu vidjeti šta će biti njihovi dalji koraci. Duško Šarić se sumnjiči da je član kriminalne grupe svog brata Darka, zbog čega je za njim prošle godine Beogradski viši sud raspisao potjernicu. Od avgusta 2022. kada je Viši sud u Beogradu raspisao poternicu, za Duškom Šarićem su tragale gotovo sve policije sveta, a onda je srpskim organima gonjenja došao pod noge. Potvrdio je to za N1 njegov advokat. Danas smo dobrovoljno došli do potražnog odjeljenja i on je smešten u posebnu pritvorsku jedinicu. Postupak je uobičajen, što znači da slijedi izvođenje pred sudiju, pa žalba na rešenje o pritvoru koju je sudija danas primio. Uobičajeno je sve, ali možda i sumnjivo to što se, kao i stariji brat Darko, samo 2014. godine, pod nerazjašnjenim okolnostima sada predao i Duško Šarić. Kada se Darko Šarić predao, on je sam na sudu izjavio kako je to učinio, jer je osjetio da je politička klima promenjena, podsjetiću, u tom periodu se promenila vlast. To je on osjetio kao signal da će imati fer suđenje. U međuvremenu protiv Darka Šarića je pokrenut postupak za planiranje ubistva svedoka saradnika koji je govorio o njegovom švercu kokaina. Sumnja se da su tom saradniku braća Šarić također pokušala da pripišu podmetanje bombe ispod jednog vozila kako bi ga diskreditovali. Duško je optužen da je praktično potplaćivao policajce koji su potom činili neke stvari ovoj kriminalnoj grupi, između ostalog da su pokušali da smeste ovom svedoku saradniku da je podmetnuo tu bombu. U Crnoj Gori, odakle su inače, nema poznatih procesa koji se protiv njih trenutno vode. U njima je država vratila dio imovine, nisam sigurna da li su im vratili sve što je bilo privremeno blokirano i oduzeto, ali u postupku koji se vodio protiv njega i njihovog sugrađanina Jovice Lončara, njih dvojica su oslobođeni optužbi za pranje novca pravosnažno. Pitanje je zašto se mlađi Šarić predao nakon bekstva koje je poprilično trajalo. Novinarka Vijesti Jelena Jovanović, koja prati kriminal, smatra da je verovatno to uradio kako bi se ubrzao postupak koji se vodi protiv njegovog starijeg brata Darka. Dok novinarka Krika Milica Vojnović kaže, najzanimljivije je ono za šta nisu optuženi, a to je saradnja sa državom na koju upućuju poruke pronađene u takozvanoj Sky aplikaciji. Mladen Savatović, N1, Beograd.
Specijalno državno tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv policajca Jugoslava Ričevića, koji se tereti za krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i produženo krivično djelo zloupotreba službenog položaja. Mediji su ranije objavili da je Ričević, sudeći prema izvještaju Europola, bio u svakodnevnoj komunikaciji sa Milanom Vučinićem, visoko kotiranim članom organizovane kriminalne grupe pljevljaka Darka Šarića. Tužilac i portparol SDT-a Vukas Radonjić potvrdio nam je da je nakon izviđaja istrage utvrđeno da postoji osnovana sumnja da je okrivljeni u 2020. godini postao pripadnik kriminalne organizacije koju je organizovao Šarić, a koja je djelovala u Crnoj Gori, Srbiji i drugim zemljama Evrope. Okrivljeni je kao službenik odsjeka za posebnu operativnu podršku, ostvarujući svoj zadatak i ulogu u kriminalnoj organizaciji. Drugom članu organizacije MV saopštavao lične podatke građana i druge do kojih je došao u vršenju ili u vezi sa vršenjem službe, odnosno službenim radnjama koje je policija preduzimala u odnosu na pripadnike njihove, ali i u odnosu na pripadnike suprotstavljene kriminalne organizacije bez pravnog osnova i službene potrebe. Podnošenje optužnice protiv policijskog službenika Jugoslava Ričevića dokaz je borbe cijelog sistema protiv svih oblika kriminala, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović. On je poručio da svi državni organi, u prvom planu specijalno državno tužilaštvo, imaju punu podršku Ministarstva unutrašnjih poslova u cilju otkrivanja i gonjenja svih izvršilaca krivičnih dijela. Šaranović podsjeća javnost da je optuženi policijski službenik dobio službenu zabilješku povodom, kako je rekao, nezakonitog praćenja sadašnjeg potpredsjednika vlade Alekse Bečića u periodu kada je obavljao funkciju predsjednika Skupštine Crne Gore i da tim povodom ništa nije preduzeto. Ministar energetike i rudarstva Saša Mujović kazao je da će se založiti za subvencije mjesečnih računa za struju za građane Pljevalja tokom sezone grijanja. Mujović to navodi u odgovoru u Pljevaljskom odboru Pokreta Evropa Sad, koje je uputilo tu inicijativu, dodajući kako se raduje svakoj dobronamjernoj inicijativi, posebno onim u čijem su središtu građani i težnja ka njihovoj dobrobiti, a ova je, kako kaže, upravo takva. Pojasnio je ipak da konačnu odluku u vezi sa zahtjevom Pljevaljskog odbora PES-a mora donijeti odbor direktora Elektroprivrede. U slučaju pak da stav odbora direktora bude negativan, problem koji je iznijet predočit će, kaže premijeru Milojku Spajiću i ministru financija Novici Vukoviću, i tražiti podršku da se dio sredstava iz budžeta preusmjeri za tu namjenu. A predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Milutin Đukanović kaže da je Elektroprivreda godinu završila sa najboljim poslovnim rezultatom ikada, a dobit kompanije će biti od 70 do 80 miliona eura. Mora se, ističe, stabilizovati poslovanje solar gradnje i željezare, a u toku je javni poziv za zakup čeličane i kovačnice, za koje, dodaje, postoji veliko interesovanje. Jelena Krivokapić. Kada se podvuče crta 2023. za Elektroprivredu Crne Gore, bila je, kazao je predsjednik odbora direktora Milutin Đukanović, više nego uspješna. Kompanija je u dobiti od 70 do 80 miliona eura. No u novu godinu ušlo se sa starim problemima. Tako je prioritet, kaže, stabilizovanje poslovanja solar gradnje i željezare Elektroprivrede Crne Gore. Na veliko iznenađenje, kaže Đukanović, za čeličanu i kovačnicu interesenata ima. Na naše iznenađenje imamo dosta interesenata i očekujemo da će se to uspješno realizovati, a također što se tiče solar gradnje, isto očekujemo da ćemo prevazići ove probleme koje smo imali u poslednja 4 mjeseca. Problemi su, da budemo krajnje iskreni i otvoreni, nisu do solar gradnje. Problemi su do Elektroprivrede i donekle, evo da okrivimo, i Zakon o javnim nabavkama. Kada bi se ipak stiglo do realizacije, Đukanović nije mogao da precizira. Ja bi najviše volio kad bi mogao da kažem, bit će završeno to 20. februara, ugovor će se sklopiti 1. marta, oni će početi da rade 15. marta. To bi najljepši odgovor bio kad bi bio moguć. Nije moguć. Zato što kad se jave na javni poziv, svak će da izloži svoj plan i tu dinamiku.
Đukanović je na konferenciji za medije kazao i da je proizvodnja struje lani bila rekordna i da je za 15% veća od plana. Tako je, kaže, akumulacija na kraju prošle godine iznosila 80.000 megavat sati, odnosno prevedeno u novac 8 miliona eura. Navodi da bi kasa bila i punija, da elektroprivreda nije opterećena troškom plaćanja električne energije povlašćenim potrošačima, za šta je izdvojeno, kako kaže, skoro 40 miliona eura. Taj koncept je jedan posao koji nije dobar ni za elektroprivredu, ni za građane, ali izuzetno dobar i profitabilan bio i danas je za malu grupu ljudi. Osvrnuo se i na najavljeno povećanje cijene distributivnih mrežnih kapaciteta stavke unutar računa za utrošenu struju. Vi svi znate da je regulatorna agencija odobrila da se poveća cijena distributivnih mrežnih kapaciteta. To bi na ukupnom računu iznosilo 5,63%, ali elektroprivreda je donijela odluku da svoj popust koji ima za redovne potrošače uveća za 5,5% kako bi sanirala posljedice povećanja distributivnih mrežnih kapaciteta. Najavu ministra Saše Mujovića da treba smijeniti odbor direktora elektroprivrede i postaviti više stručne, a manje političke kadrove, kao i da treba smijeniti direktoricu Solar gradnje Valeriju Saveljić, Đukanović komentariše kao prirodan proces nakon završetka izbornog ciklusa. Zahtjev za razrešenje, imenovanje novog odbora direktora, to je sasvim legitimna stvar. Političke stranke učestvuju na izborima da formiraju vladu, da provode svoju politiku, a sprovođenje te politike se u velikoj mjeri realizuje preko državnih i javnih preduzeća. Nakon što su sumirani rezultati o budućem periodu, govorio je pomoćnik izvršnog direktora za financije Miro Vračar. Navodi da su potrebna velika ulaganja, a kao najveći izazov navodi 2025. godinu, u kojoj će nam, kaže, zbog zastoja termoelektrane Pljevlja od 6 do 8 mjeseci nedostajati najmanje 800.000 megavat sati, što je po sadašnjim cijenama oko 80 miliona eura. Direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Vuk Kadić smatra da bi finansiranje zdravstvenog sistema trebalo regulisati zakonom kako bi ono bilo stabilno i ne bi zavisilo od pregovora sa ministrom financija. Kadić je u intervju agenciji Mina kazao da postoji prostor da se zakonski reguliše procenat ukupnog bruto domaćeg proizvoda koji bi se odvajao za zdravstvo, uz klauzulu da ne smije biti manji nego tekuće godine u slučaju da BDP države u toj godini bude negativan. Ponovio je i da bi država trebalo da bude većinski vlasnik instituta Simo Milošević kroz otkup akcija manjinskog akcionara Vila Oliva. Godina za nama bila je veoma uspješna za fond, pa su prethodnu godinu završili bez dugovanja, kaže Kadić. Naglasio je i da komisije za kontrolu bolovanja u cilju smanjenja zloupotreba već daju rezultate. Od 1. septembra je obavezno prisustvo na komisijama svih pacijenata, izuzev onkoloških i trudnica. Znači, svi pacijenti moraju lično doći, doneti svoju dokumentaciju, prisustvovati komisiji, na neki način u tom trenutku i možda biti pregledani od strane naših specijalista koji sjede u tim komisijama i pokušaj da na taj način uvedemo red. Rezultati su i dalje vidljivi, sad su vidljivi na ovim, po ovim komisijama. Imamo smanjenje što se tiče slučajeva 10-20%. Nema mira na Bliskom istoku. Iran broji mrtve nakon terorističkih napada na komemoraciji iranskog generala i prijeti Izraelu i SAD-u da će se osvetiti. Osvetu najavljuje i Hezbollah iz Libana. Najmanje 80 ljudi je poginulo u eksplozijama dvije bombe tokom komemoracije iranskom generalu, posljednji su podaci iranskih vlasti. Ranjeno je više od 200 ljudi. Mnogi od ranjenih su u kritičnom stanju, pa bi broj stradalih mogao da se uveća. Evropska unija saopštila je da najoštrije osuđuje terorističke napade u Iranu. Niko i dalje nije preuzeo odgovornost, ali iranske vlasti optužuju Sjedinjene Američke Države i Izrael za napade. Američke vlasti su odbacile te navode dok se Izrael nije oglašavao. Sumnja bi mogla da padne na arapske separatiste i islamsku državu, koji su u posljednjih godina izvodili više napada na civile u Iranu. Iranske vlasti najavljuju osvetu.
Pokušavate da uplašite narod ovim varvarskim činom, sada kada izraelski režim ne može da savlada otpor i njegova moć je izgubila svoju snagu, dolazi po nevine ljude. Imajte na umu da ćete za ovaj užasan zločin platiti cijenu. Izrael je nastavio sa napadima u Gazi. Najžešće borbe vode se u Khan Yunisu, gdje je prema posljednjim podacima Palestinskog ministarstva zdravlja stradalo najmanje 14 osoba. Sjedinjene Američke Države saopštavaju da nisu primijetile tijela koja bi dokazivala da je u Gazi počinjen genocid. To je saopštio portparol State Departmenta Matthew Miller, a povodom zahtjeva Južne Afrike da Međunarodni sud pravde proglasi izraelske akcije u pojasu Gaze genocid. Njemačko ministarstvo spoljnih poslova upozorilo je svoje državljane da ne putuju u Liban i da brzo napuste tu zemlju. Njemačke vlasti navode da se ne može isključiti dalje pogoršanje situacije i širenje sukoba, imajući u vidu ubistvo jednog od lidera Hamasa Saleha al-Arurija u Bejrutu, koji je inače sahranjen danas u Libanu. Lider Hezbolaha ranije danas je zaprijetio da ubistvo neće proći nekažnjeno. Predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao je ukaz o izdavanju ruskog državljanstva strancima koji se bore na ruskoj strani u Ukrajini. Ruski pasoš moći će da dobiju i stranci koji služe u vojsci kao i vojnici koji se penzionišu u tom periodu. Isto pravo na rusko državljanstvo ostvaruju supružnici i djeca stranih boraca. Vojnici koji apliciraju za pasoš moraju da dostave dokumente koji dokazuju da su potpisali ugovor na najmanje godinu dana. Nakon što je Rusija mobilisala 300.000 muškaraca u septembru 2022. Kremlj je negirao potrebu za dodatnom mobilizacijom, a ovakav potez prema tvrdnjama predstavlja podsticaj za strane borce da se priključe ruskim snagama u Ukrajini, navodi Reuters. Ranije danas su inače Rusija i Ukrajina razmijenile na stotine ratnih zarobljenika uz posredstvo Ujedinjenih Arapskih Emirata. Britanski princ Andrew je među ličnostima koje se pominju u otpečaćenim sudskim dokumentima u kojima se detaljno opisuju veze pokojnog seksualnog prestupnika Jeffreya Epsteina. Novo objavljene informacije su dio slučaja koji se vodi protiv Ghislaine Maxwell, Epsteinove partnerke koja mu je navodno pomagala da zlostavlja djevojke. U dokumentima se navodi da je britanski princ dodirivao pojedine djevojke, što on negira. Dokumenti ne ukazuju da su poznate ličnosti među kojima su pored britanskog princa i pjevač Michael Jackson, te bivši američki predsjednik Bill Clinton i mađioničar David Copperfield činili seksualne prestupe, ali se navodi da su bili Epsteinovi gosti. Poslije ponovljenih izbora na 8 biračkih mjesta u Srbiji, Republička i Gradska izborna komisija proglasile su konačne rezultate. Suštinski, oni se ne razlikuju od onih od 17. decembra. Opozicija istovremeno nastavlja da iznosi podatke koji ukazuju na nepravilnosti. Otkrivaju da su za beogradske izbore 154 birača bila prijavljena samo u zgradi čiji je vlasnik bivši rukometaš, a sada istaknuti član SNS-a Vladimir Mandić. Argument vlasti da o regularnosti izbora svjedoče zapisnici koje su potpisali kontrolori opozicije, sagovornici N1, pobijaju. Kao da to dokazuje regularnost izbornog procesa, vlast uporno ponavlja da je opozicija imala kontrolore na svim biračkim mestima i da su svi potpisali zapisnike sa biračkih mesta. To što je zapisnik potpisan ne znači samo po sebi ništa, jer nije rečeno da li ima ili nema primedaba u zapisniku. Onaj ko svedoči o tome da je zapisnik potpisan, morao je pregledati sve zapisnike sa biračkih mesta, a njih ima, kad se uzmu u obzir jedni i drugi izbori, oko 10.000. I članica Gradske izborne komisije Sofija Mandić smatra da je pogrešno temeljiti regularnost izbora na potpisivanju zapisnika. A šta znači potpis člana biračkog odbora? Samim tim potpisom potvrđuje da na izborni dan bio prisutan i stiče pravo da jedan primjerak zapisnika ponese sa sobom i da ima neki trag o tome šta se desilo na biračkom mestu. Ovo što su bile nepravilnosti, a govorimo i o fantomskim listama, i o fantomskim biračima, i o kupovini glasova, i o dovoženju birača i svemu sličnom, ni na koji način se ne reflektuje kroz taj proces potpisivanja ili nepotpisivanja zapisnika. Profesorka Vodinelić napominje da opozicija nije stavila primedbu na ono što se dešavalo na biračkom mestu, već na ono što se dešavalo pre izbora.
Dakle, na nezakonito organizovano i verovatno masivno upisivanje ljudi u birački spisak na osnovu uverenja o prebivalištu koje su se takođe organizovano izdavala. Još jedan dokaz o tome ponudili su predstavnici opozicije. Kažu da je samo u zgradi čiji je vlasnik istaknuti naprednjak, Vladimir Mandić, prijavljeno čak 154 birača. A doskorašnji lider naprednjaka, osim što se nudi koaliciji Srbija protiv nasilja za političkog savjetnika na narednim izborima, otkriva i da je još letos znao kakav je bio odnos političkih snaga. Upozorio vas i govorio, promenite kampanju, gubite izbore, vidim kako se menja. Mi smo gubili bili u julu, avgustu sa 6-7, čak 8% bili u Beogradu. Da smo došli do toga da 5,5% pobedimo u Beogradu. Pitanje je da li je navodno pravo političko stanje o kom predsednik govori bio znak na koji način najjača stranka u Srbiji u navodno lošijem položaju treba da pojača kampanju i svoje poteze ne bi li dobila izbore. Ana Novaković, N1 Beograd. Ponovo domaće teme, Cetinje obilježava dan osnivanja. Svečanost tim povodom organizovana je u Vladinom domu uz prisustvo brojnih zvanica. Među njima je bio i dobitnik ovogodišnje nagrade Ivan Crnojević, profesor Radovan Radonjić. Sa svečanosti su podsjetili koji značaj prijestolnica ima za Crnu Goru, ali i Evropu. Na Cetinju je bio i Nemanja Živaljević. Prije skoro 5,5 vjekova Podnolovćena je počela priča koja i dalje traje. Prije 542 godine, u januaru 1482. godine, Ivan Crnojević premjestio je sjedište države na Cetinsko polje, označivši time početak slavne istorije našeg grada i države Crne Gore. Time je stvoren temelj za novu prijestolnicu države koja je dobila ime Cetinje. Grad koji će u narednim godinama, decenijama i vjekovima postati i ostati sjedište crnogorske države. Simbol njenog trajanja, nepokornosti i izrazite ljubavi prema domovini. U tim vjekovima Cetinje je prelazilo nekada lak, nekad težak put. Iz Subnora podsjećaju koliko je žrtvu prijestolnica dala samo tokom Drugog svjetskog rata. Da podsjetim samo da je na Cetinju svaki deseti stanovnik poginuo u tom ratu. Znači 10% stanovnika je poginulo, tu je odavde 49 narodnih heroja. Tako da u svakom vremenu su dali značajan doprinos. Uprkos brojnim izazovima, grad heroje, kaže prvi čovjek Cetinja, sačuvao svoj suverenitet i identitet, prilagođavajući se promjenama vremena. I danas, kada hodamo ulicama Cetinja, možemo osjetiti duh prošlih vjekova, vidjeti svjedočanstvo o veličanstvenim trenucima i teškim iskušenjima. A u svakom kamenu uklesane su vrijednosti zajedništva, hrabrosti i ljubavi prema slobodi. Međutim, današnje Cetinje nije samo grad prošlosti, već i simbol savremene demokratije. Baštineći vrijednosti antifašizma i zalažući se za slobodnu Crnu Goru, članicu NATO saveza i kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, Cetinje se profilisalo kao mjesto koje cijeni temeljne principe ljudskih prava i građanskih sloboda. Na svečanosti povodom dana osnivanja prijestolnice, Đurašković je profesoru Radovanu Radonjiću uručio povelju Ivan Crnojević, koja se dodjeljuje za životno djelo. Laureat je kazao da moramo više cijeniti i na pravi način sagledavati našu istoriju. Ovo priznanje nije samo odraz naše zahvalnosti gospodinu Radonjiću, već i simbol njegove posvećenosti, truda i ljubavi prema domovini, koja ostavlja trajan pečat u našoj zajednici. Malo je zemalja u Evropi, ako ih uopšte ima, koje su u odnosu na svoju dimenziju dale takav doprinos razvoju evropske civilizacije drugog milenijuma Anno Domini, kao što je to Crna Gora. Povodom dana osnivanja prijestolnice čestitke su uputili predsjednici države Jakov Milatović i parlamenta Andrija Mandić. Kalendarski smo novu godinu dočekali i proslavili, a sinoć se slavila turistička. Sa 15. proslave iz jednog budvanskog hotela poručeno je da turistička privreda želi konstruktivnu saradnju sa vladom i da konačno dobije Ministarstvo turizma u pravom smislu te riječi. Od nadležnih ne traže ništa osim da im ne odmažu, apelovao je predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja Žarko Radulović. Kako je bilo na proslavi, gledamo u nastavku.
Privrednici iz sektora turizma proslavili su svoju novu godinu. Proslava turističke nove godine je jako značajna jer zajedno sa našim kolegama, kako iz drugih turističkih organizacija, tako i turistička privreda, zajedno sumiramo utiske za prethodnu godinu i radimo na tome kako da unaprijedimo buduću godinu i sve buduće planove. Kroz naredni period sigurno ćemo još više to intenzivirati jer kad zajedno nastupamo, kad smo udruženi, mnogo smo jači. Proslavi turističke nove godine po prvi put nije prisustvovao ministar turizma, u ovom slučaju Vladimir Martinović, koji je odsustvo pravdao zdravstvenim razlozima. Turistički privrednici imali su i novogodišnju želju da u ovoj godini bolje sarađuju sa vladom. Mi se nadamo da ćemo napokon da dobijemo ministarstvo turizma i to bi trebalo da bude poruka večeras prema vladi Crne Gore. Turistička zajednica puno toga nosi na svojim leđima, čulo se sa svečanosti. 1,5 euro podigli taksu, low cost kompanijama izgubili 35-6 konekcije u toku ove zime. I to sve naša leđa. Molimo vas, ne treba nam pomoć, navikli smo da niko ništa ne pomaže. Samo nam, nemojte odmagati. Nemojte zatvarati aviokompanije, nemojte u sred ljeta praviti cirkus od značajnih tačaka infrastrukture turističke Crne Gore. Privrednici zamjeraju i na povećanju PDV-a sa 7 na 21%. Mi vas molimo za svako sljedeće povećanje, jer mi znamo da smo potrošili para dosta za bezveze stvari u zadnjih par godina. Taj novac nema ko da nadoknadi bez mi, i mi smo toga svjesni, nadoknadit ćemo ga mi. Ali nam dajte vrijeme da se pripremimo za to. Nemojte danas za sutra da donosite odluke. Uprkos brojnim izazovima, očekuje se da prihodi od prošlogodišnjeg turizma budu na nivou onih iz 2019. kažu u Privrednoj komori. Ističu da ako želimo bolje rezultate, moramo da se bolje pripremamo za svaku novu sezonu. Osnježavanje u Crnoj Gori mora se pod hitno riješiti. Moraju se završiti projekti Cmiljača, Žarski, Hajla. Mora se riješiti putna infrastruktura. Ono što brine turističku privredu je svakako aviodostupnost. Naša zemlja mora da ima linije tokom cijele godine i očekujemo strategiju prema aerodromima i prema nacionalnoj aviokompaniji. Ono što je važno kao privredna komora, što se odavno zalažemo, to je stalni sezonski radnik. Turistička nova godina organizuje se već 15. godinu. O sportu će Milutin Grgur. Miki, drama naših vaterpolista na samom startu evropskog prvenstva. Drama, Jelena, ali i trijumf nad Francuzima nakon peteraca, ipak je sve dobro prošlo. Crna Gora, Francuska, 20-19 na otvaranju 37. prvenstva Evrope. Bio je to meč grupe A u kojoj su još domaćini Hrvati i reprezentacija Španije. Njihov dvoboj zakazan je za 20-15. Naši u Dubrovniku nijesu dobro počeli. Nije funkcionisao igrač više. Francuzi su tu bili bolji, odbrana nije blistala, ali jeste na nivou bio Tešanović. 2-4, 2-1, 3-2, 3-3 i 10-10 nakon takozvanog regularnog dijela. Tri gola Matkovića, dva Perkovića, po jednom pogađali Popadić, Spajić, Mačić, Averka i Ukropina. Četiri pogotka za Francuze, postigao Vernu. I onda peterci, deseti peterac, odbranio je naš golman Tešanović, a Ukropina pogodio za konačnih 20-19 i dva boda naših. Naredni meč Crnogorci će da igraju za dva dana sa Španijom od 17.45. Danas u Zagrebu, Italija-Gruzija 22.05. O 19 sati derbi grupe B, Mađarska-Grčka. Na Hrvatskoj obali, ali i sjevernije, su i naši najbolji rukometaši. U Poreču upravo imaju pretposljednji test meč pred prvenstvo Evrope u Njemačkoj. Sjutra Lavovi sa reprezentacijom Slovenije. Sjutra je i otvaranje 15. runde ABA lige od 18 sati, crnogorski derbi Budućnost Mornar. A sada novosti iz Evrolige košarkaša.
Košarkaški El Clasico u okviru 18. kola Euroligije pripoje Barceloni, koja je u svojoj Blaugrani savladala aktualnog šampiona elitnog takmičenja ekipu madridskog Reala 83-78. Bolje su Madriđani otvorili utakmicu, imali u prvoj četvrtini plus 8, konstantno vodili u nastavku, ali do odlaska na odmor prišla je Barsa na minus 2, odnosno 45-47. Tvrda treća četvrtina, rovovska borba 15-15, ali onda na scenu stupa nezaustavljivi Jan Veseli. Uz maestralnog Čeha koji je potpisao 27 poena, Barsa je uspjela da nadskoči visoku centarsku liniju Reala i pokupi pod košem 7 lopti više u odnosu na velikog rivala. Utakmicu je na 90 sekundi prije kraja bukvalno prelomio La Provitola pogotkom za 3 poena. Argentinac je dao 14 poena, odlični Kalinić 13, Real je igrao na balkanski pogon 19 poena, Muse 16, Hezonje. Za Barsu 12. pobjeda, tek drugi poraz Reala koji ima najviše triumf. 16, Virtus ima 13 pobjeda. Večeras u Beogradu od 20 sati Crvena zvezda Partizan, crveno-bijeli nakon velike pobjede u Istanbulu nad Fenerbahčom, pokušat će da uhvate posljednji voz za play-in. U Španiji, osim košarke, u fokusu i fudbal. Spektakularan meč odigrali Girona i Atletico. Real ponovo pobjedio, doduše tijesno. Ne zaustavlja se Girona, već je u 19. kolu španske primere stigla do 15. pobjede. Osme pred svojim navijačima u napetoj utakmici katalonski tim pobjedio ekipu madridskog Atletika 4-3. Već u drugom minutu domaćin stiže do prednosti, strilac je Valeri. Neodgovoran je bio iskusni Axel Witsel, a 24-godišnji Španac iskoristio indolentnost Belgijanca i pogodio mrežu. Izjednačili su gosti u 14. minutu preko Morate. Fudbaleri Girone tražili su offside. VAR tehnologija je utvrdila da je iskusni španski napadač bio u liniji, gol je regularan. U 26. minutu Girona vodi 2-1. Neoprostivu grešku napravio je prekaljeni Koke, nije to odmah kaznio Ivan Martin, ali je pokupio odbitak Savio i smjestio loptu u mrežu. U 39. minutu Daily Blind postigao je prvi gol u dresu Girone. VAR je i sada morao da radi, za 2 cm je Holanđanin izbjegao offside. Nekoliko sekundi pred odlazak na odmor Atletico je smanjio na 3-2, opet preko Morate koji je iskoristio odličan pas Depola. Već u sljedećem napadu Morata daje gol za 3-3, ali sada je u ofsajdu, mada vrlo malom, jer je zaspao iskusni Blind, srećom po Gironu prošao je nekažnjeno. U 54. minutu Atletico stiže do regularnih 3-3. Opet je veći dio posla odradio Depol, a hat-trick potpisao Morata. Smirila se utakmica do 91. minuta, kada je fantastično reagovao Ivan Martin i kroz šumu nogu protivničkih fudbalera uspio da provuče loptu do mreže za ogromno slavlje u Kataloniji. 48 bodova ima Girona, 10 više od Atletike i Barcelone, a najveću senzaciju svjetskog fudbala u stopu prati madridski Real, koji se dugo mučio i tek u 78. minutu srušio otpor Majorke 1-0. Čovjek odluke bio je Ridiger, najbolje se snašao u protivničkom 16-tercu nakon kornera Modrića. Očigledno će kraljevski klub sa malenom Gironom voditi mrtvu trku za šampionski tron španskog fudbala. Kraj prijateljske rukometne utakmice, Crna Gora, Hrvatska, 25-29. Podsjećam nas jutra naši lavovi sa Slovencima na turniru u Poreču. Završit ćemo tenisom. Novi trijumf Rafaela Nadala u Australiji. Nakon rijetko duge pauze, Španac do četvrtfinala turnira u Brisbaneu sa 6-1, 6-2 preko domaćeg igrača Kublera. O sportu u centralnom dnevniku. Večeras to je sve. Verice, izvoli. Hvala ti, Miki. Naslovi dana za kraj još jednom. 19. januara vanredna sjednica parlamenta na kojoj će poslanici glasati o zakonima koje je predsjednik Jakov Milatović vratio Skupštini na ponovno odlučivanje. Pljevljak Duško Šarić, koji se tereti da je dio kriminalne grupe njegovog brata Darka, predao se jutro srpskoj policiji. SDT je podiglo optužnicu protiv policajca Jugoslava Rajčevića, kog sumnjiče za stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebu službenog položaja, tako što je po zadatku odavao lične podatke građana. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Milutin Đukanović kaže da su godinu završili sa najboljim poslovnim rezultatom ikada, ali i da je dosta investitora zainteresovano za Željezaru.
Prema posljednjim podacima, najmanje 84 ljudi poginulo u eksplozijama blizu grobnice generala Kasema Soleimanija na jugu Irana, gotovo 300 povrijeđenih. Tamošnje vlasti optužuju SAD i Izrael. Sjutra prije podne više sunca, a popodne na oblačenje, tokom noći kiša. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu, prijatno večer.